Specijalna neuropsihijatrijska bolnica osnovena je 1953. godine. Kasnije je preimenovana u specijalnu bolnicu za psihijatrijske bolesti, ali i odeljenje neurologije koje je postojalo od osnivanja ove bolnice i dan danas deo organizacije ove institucije. Bolnica se prostire na 19 hektara zemljišta i paviljonskog je tipa, organizovana u okviru 17 odeljenja, odnosno depadansa, s tim što bolnica u okviru projekata je van institucionalno organizovala i Centar za mentalno zdravlje u gradu Vršcu i kuću zaštićenog stanovanja koja se nalazi u okviru naše ekonomije. Pored toga, u okviru Doma omladine je organizovalo savetovalište za mlade i Centar za ranu dijagnostiku i prevenciju poremećaja kod mladih osoba. Tako da specijalna bolnica, pored svog stacionarnog dela za smeštaj i lečenje pacijenata, prevashodno su to pacijenti oboleli od težih duševnih poremećaja, organizuje i savetodavni i preventivni rad, a s druge strane u okviru ovog polikliničkog trakta nalaze se specijalističke ambulante, dijagnostičke ambulante, socijalna služba i poseban kabinet za RTG, CT dijagnostiku, kao i apoteka i laboratorija. Bolnica prema uredbi o planu mreže ima 900 postelja. Svakodnevno su kapaciteti ove bolnice preko 80% zauzeti, a u okviru bolnice prema kadrovskom planu Ministarstva zdravlja radi 56 lekara, 230 medicinskih sestara i tehničara. Projekat Zdravo starenje i demencija, bolji život, specijalna bolnica za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Bakalović realizovala je u okviru projekta Interreg-IPA prekogranične saradnje države Srbije i Rumunija u saradnji sa okružnom bolnicom u Rešici. Projekat je ukupne vrednosti 1.175.000 evra. I u okviru ovog projekta ono što je bilo infrastrukturno najvažnije je izgradnja centra za demenciju. Centar je prostora 1000 kvadrata i prema standardima namenjen je za smeštaj i lečenje 30 pacijenata obolelih od demencije. Ono što smo želeli ovim projektom da realizujemo i da omogućimo je da pacijentima obolelim od ove bolesti omogućimo jedan kvalitetniji i viši nivo zdravstvene nege, lečenja i ostalih vidova podrške u vidu psihosocijalne rehabilitacije, psihološke podrške, pogotovo fizikalnog i radno-okupacionog tretmana. Ono što smo želeli ovim projektom da našim pacijentima omogućimo jedan kvalitetniji vid lečenja, a njihovim porodicama jednu sigurnost i mir koji će dobiti smeštajem i lečenjem u ovakvim uslovima.
okviru projekta organizovane su i kampanje podizanja svesti naših sugrađana, stanovništva ovoga grada u cilju ranog prepoznavanja, dijagnostike pacijenata obolelih od demencije i upućivanja na pravovremeno lečenje sa ciljem dugoročno kvalitetnijeg i boljeg, sveobuhvatnijeg pristupa u lečenju ovih kategorija pacijenata. Veliko je zadovoljstvo prisustvovati danas otvaranju još jednog uspešno realizovanog projekta, jednog u nizu projekata koje je realizovala bolnica za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Bakalović Vršac. Danas imamo priliku da otvorimo svečano centar za demenciju, jedini ovakvog tipa u ovom regionu, a kakvim ne mogu da se pohvale ni mnogo veći gradovi od Vršca, ni mnogo veći zdravstveni centri. Ponosna sam što će Vršac imati jedan ovakav centar koji će pre svega pacijentima pružiti kvalitetnu zdravstvenu negu, ali će u svakoj meri pomoći i članovima njihovih porodica koji su najsvesniji težine ove bolesti. Ono što želim posebno da naglasim, to je sposobnost ovog menadžmenta koji vodi ovu bolnicu, jedna visoka odgovornost, svesnost koliko je mentalno zdravlje za sve nas važno, koliko je svaki čovek koliko god i kako god bolestan važan i to upravo ova ustanova danas koja se u sklopu bolnice otvara je dokaz svemu tome i zaista mi je čast i drago što prisustujem ovome, a verujem da će širom Srbije građani naći pomoć, lečenje i prijatan boravak u ovoj bolnici. Projekat prekogranične saradnje sa opštom bolnicom u Rešici. Vrednost je 1.100.000 evra vezano za oba partnera. Danas partneri iz epidemioloških razloga nisu ovde sa nama. Ovaj objekat koji ćete pogledati, površine je 1000 kvadrata, namenjen je lečenju i smeštaju naših starijih pacijenata, starije populacije.
vrlo smo zadovoljni sa svim, sa opremljenom zgradom, sa osobljem. Svi kvaliteti su, mislim, ispunjeni što bi trebalo. Ovo je vrhunski, evropski kvalitet ophođenja sa pacijentima, zgrada kao sama zgrada, objekat, mislim, i tako i mi se sada navikavamo jedni na druge, mi na osoblje, osoblje na nas, koje nas nije poznavalo do sada, i što se njih tiče, tu je jedna desetka velika i tako.